IPA projekat iz programa prekogranične saradnje Srbija-Rumunija pod nazivom Uvođenje modernih transportnih tehnologija i logističke veze Banata, kao i studija izvodljivosti logističkog centra i intermodalnog terminala Vršac, predstavljeni su u Privrednoj komori Vojvodine, gde se razgovaralo o potrebi postojanja logističkog centra, čijom bi se realizacijom stvorili uslovi za uvođenje savremenih tehnologija u pograničnom delu saobraćajne infrastrukture. Ovaj projekat finansirao bi se većim delom iz evropskih fondova, dok bi lokalna samouprava uložila 15% ukupne sume. Iz Pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova kažu da postojanje ovakvih projekata kod nas ima višestruk značaj, jer između ostalog razvijamo iskustva i sposobnosti pisanja predloga projekata, kao i uvođenje novih transportnih oblika. S ovakvim projektima širimo mogućnosti da u budućnosti napravimo i realizujemo još veće i ozbiljnije infrastrukturne projekte. To je preduslov da imamo svu projektno-tehničku dokumentaciju. Na kom planu cela AP Vojvodina nije još do krajnje mere se razvila. Kako glavna pruga između Srbije i Rumunije prolazi preko Vršca, većina robe između ove dve zemlje transportuje se upravo tom prugom, te će stvaranje logističkog centra i intermodalnog transporta imati veliki uticaj na regionalni ekonomski razvoj. Logističkim centrom saobraćajna infrastruktura minimalno bi se opteretila, a kako bi se postavilo pristanište na kanalu Dunav-Tisa-Dunav u Vlajkovcu, uspostavila bi se veza sa železničkim i drumskim saobraćajem. Razvojem intermodalnog terminala Banat će biti u velikoj prednosti u odnosu na ostale delove Srbije, jer će terminal dovesti do novih investicija, radnih mesta, što je preduslov poboljšanja kvaliteta života u regionu. Ovakvim projektima akcenat sa drumskog saobraćaja prebacuje se na vodni i železnički saobraćaj. Pošto ovi vidovi prevoza robe su i ekonomičniji i pogodniji u aspektu očuvanja okoline i to može da doprinese razvoju cele privrede, pa i logistički centri, transportni centri objedinjavaju sve te oblike transporta i mogućnosti primanja i distribucije roba i distribucije roba koji proizvedemo ovde u Vojvodini i inostranstvu. Ovaj skup organizovala je Privredna komora Vojvodine i klaster transporta i logistike Vojvodine uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova i Pokrajinskog sekretarijata za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu u saradnji sa opštinom Vršac. Predsednik Privredne komore Vojvodine Ratko Filipović naglasio je da projekat direktno povezuje težnje i spremnost mnogih zainteresovanih strana u Vojvodini, od lokalnih samouprava do privrednih komora i klastera.